Kao i svake godine, Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva Šid će se uključiti u manifestacije kojima se obeležava godišnjica oslobođenja našeg grada od ustaško-nacističke okupacije. I ove godine udruženje sprema jednu lepu manifestaciju koja će biti 7. decembra, održana u prostorijama Privremene galerije u Karađorđevoj broj 8, a radi se o izložbi dečijih i omladinskih crteža koji su crtana djeca sa teritorija naše opštine Šid, konkretno iz gimnazije Sava Šumanović, osnovne škole Branko Radičević i osnovne škole Sava Šumanović iz Erdevika. Ta deca su tokom ove godine učestvala na takmičenju međunarodnog likovnog konkursa Svet bez rata organizovanog od strane Ruske federacije i od 19 poslatih crteža 8 je nagrađeno od strane stručnog žirija. Mi smo odlučili da u povodom dana obeležavanja dana oslobođenja Šida organizujemo jednu izložbu tih 19 radova i još 15 radova koji su nam iz Rusije upućeni u elektronskoj formi, tako da smo ih oštampali i bit će izloženo ukupno 34 dečija crteža i omladinska crteža na temu Svet bez rata. Pored toga, tog istog dana u istom tom prostoru, sa početkom 18 časova, kada će biti svečano otvorena izložba, bit će i promovisana zbirka literarnih radova sa literarnog konkursa Svet bez rata deca govore, koji smo ove godine organizovali Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva Šid i opštinska organizacija Savez udruženja boraca Šid, a na kome su učestvovali na deca sa teritorije cele Republike Srbije, odnosno imali smo i radove iz Ruske federacije. Tako da su svi tih radovi, ukupno 33 rada, odštampani u jednu zbirku koja će biti utorak uveče promovisana kao nešto što nam je kruna celog projekta koji je finansijski pomogla i omogućila nam da to pripremimo Skupština opštine Šid, čime se iskreno zahvaljujemo. Isto tako, znači taj dan ćemo deci koja su nagrađena od strane stručnog žirija likovnog konkursa Svet bez rata dodeliti nagrade i diplome koje su nam pristigle iz Ruske federacije, a nagrade ćemo im dodeliti u organizaciji Skupštine opštine Šid i Udruženja Srpsko-ruskog prijateljstva, gde će svaki nagrađeni biti nagrađen sa jednim slikarskim platnom i kompletom uljanih boja. Isto tako, svi ostali učesnici tog konkursa će dobiti diplome, odnosno zahvalnice i diplome, njihovi pedagozi i direktori škola zahvalnice, a i predstavnik Skupštine opštine Šid će dobiti jednu zahvalnicu od strane organizatora tog festivala iz Ruske federacije. Tako da će to biti začinjeno sa jednim lepim, bogatim kulturnim programom u kome će učestvovati i učenici muzičke škole Filip Višnjić iz Šida, da imat ćemo jedno lepo veče kojim ćemo moći da pogledamo lepe slike, čujemo lepe stihove i uživamo u druženju zajedničkom i podsjećanju na slavne dane borbe za oslobođenje naše zemlje.